Predsjednik Mešihata Islamske zajednice, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, primio je pomoćnika direktora udruženja Međunarodni forum solidarnosti Emmaus, gospodina Elmedina Škreba, sa majkama Srebrenice. Tom prilikom gospodin Škrebo i majke Srebrenice zahvalile su muftiji Dudiću na stalnoj podršci koju im daje Mešihat i on lično svojim čestim posjetama Srebrenici. Također, obavijestili su ga da su se u domu Hatidža Mehmedović, čijem otvaranju je muftija Dudić prisustvovao, uselile prve majke Srebrenice. Predsjednik Mešihata je gostima izrazio svoju radost i zahvalnost zbog posjete, naglasivši da je obaveza svakog Bošnjaka gajiti kulturu sjećanja na genocid u Potočarima, istakavši da su majke Srebrenice sačuvale dostojanstvo u toku svoje borbe za pravdu, za razliku od dželata koji će biti poniženi na oba svijeta. Kazao je da, kada su majke Srebrenice u pitanju, na nama je da ih samo slušamo i šutimo iz velikog poštovanja prema njima, jer su nas svojom žrtvom i borbom bezgranično zadužile. Udruženje Međunarodni forum solidarnosti Emmaus je nevladina humanitarna organizacija osnovana 1999. godine sa ciljem pružanja pomoći svim ugroženim kategorijama stanovništva na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Bavi se smještajem sociozdravstvenih slučajeva, mjesečno finansira 2.500 jetima, organizira internatski smještaj za djecu Srebrenice u Potočarima kao i dnevne centre za djecu i mlade u Srebrenici i Zvorniku, obezbjeđuje obrok dnevno za 1.000 korisnika, brine o narodnoj kuhinji u Doboju, vodi projekte za održivi povratak, pomaže žrtvama trgovine ljudima i ilegalne migracije, te pruža usluge njege starijim osobama.